McGregor tvrdi da brojni izveštaji o užasnim stopama smrtnosti suprotni su narativu koji guraju zapadni mediji, potvrđuju da je ovaj rat tragičniji. Procene broja Ukrajinaca ubijenih na frontu kreću se od već tragičnih 30.000 do čak više od 400.000, što je ravno humanitarnoj katastrofi i čini nastavak borbi apsurdnim. Uz to, u najmanju ruku stavlja pod znak pitanja narativ koji od početka specijalne vojne operacije forsira administracija predsednika SAD Josefa Bajdena, da ruska vojska gubi petostruko više vojnika od Ukrajinaca. Nakon propasti ukrajinske takozvane kontraofanzive i znakova da su njihovi vojni napori blizu kolapsa, najavile su se nove, po rečima penzionisanog pukovnika vojske SAD Douglasa McGregora, nerealne procene američkih i britanskih zvaničnika koji tvrde da je Rusija izgubila 120.000 vojnika, dok su Ukrajinci gubili samo 70.000 vojnika. McGregor ističe da je potencijalno odbranjiva teza da su Rusi ostali bez između 50.000 i 60.000 vojnika, ali da su kod Ukrajinaca gubici enormni. Više od 400.000 od 2 miliona mobilisanih ljudi. Do ovih brojeva je, kaže McGregor, došao na osnovu brojnih izvora od američkih obaveštajaca, kontakata na frontu, ali i u Poljskoj, gde imaju vrlo pouzdane podatke o tome šta se zaista dešava u Ukrajini. Takođe, njegovi kontakti prenose da je na hiljade ranjenih Ukrajinaca ostavljeno da umre na bojnim poljima, kao i da je sve više komandanata i trupa koje se protive naređenjima i odbijaju da krenu u samoubilačke napade na snažno utvrđene ruske položaje, zatim da se ukrajinski vojnici masovno predaju Rusiji, dok su bolnice prepune ranjenika. Brojni izveštaji svedoče o užasnim stopama smrtnosti, što je u suprotnosti sa pričama koje guraju zapadni mediji. Kontakti pukovnika McGregora analizirali su i satelitske snimke koji su zabeležili ogromne eksplozije ukrajinskih groblja i bezbroj desetina hiljada svežih grobova. Druge obaveštajne analize takođe su detaljno dokumentovane masovno proširenje groblja u Ukrajini, koje će omogućiti da se navodno sahrani još 1,5 miliona ljudi. Svi navedeni podaci po McGregoru potvrđuju da je rat za Ukrajinu katastrofa koja je mogla i trebala da se izbegne. U humanitarnom smislu ova tragedija je dovela do uništenja ukrajinske nacije u ratu koji nikada nije trebalo da se vodi, zaključio je McGregor.